Humanitarno udruženje Žena Arta u okviru projekta I pored teškoća mogu da zaradim organizovalo je prvu interaktivnu radionicu na temu samozapošljavanje lica s invaliditetom. Iz ovog udruženja pojasnili su da je radionica koja se realizuje u sklopu regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu Reload obuhvatila više oblasti. Suštinski mi želimo da poboljšamo usluge za lica sa invaliditetom I socijalno ugrožene u cilju njihovog samozapošljavanja, zapošljavanja, da unaprijedimo edukativne I kreativne sadržaje za djecu I mlade u našoj lokalnoj zajednici gradu Bijeljina, da doprinesemo ostvarivanju njihovih prava na rad, na ravnopravnost, na izjednačavanje sa svim ostalima I sve u Ukupni cilj našeg projekta je da doprinesemo realizaciji lokalnog plana aktivnosti u periodu 2018-2020. Radionica je realizovana uz partnerstvo sa regionalnim udruženjem amputiraca. Naša uloga kao partnerske organizacije je da pokušamo članstvo I korisnike humanitarnog udruženja Žena Arta da osnažimo, da počnu da se bave malim biznisima, da pokušaju da se samo zaposle ili pronađu zaposlenje na području grada Bijeljina. Cijeli projekat podržala je I gradska uprava kao jedna od 10 lokalnih zajednica u cijeloj BiH u kojoj se realizuje program Reload. Na području našeg grada imamo 6 odobrenih projekata. Danas smo ovdje da podržimo svakako realizaciju, početak realizacije jednog od jako značajnih projekata za naš grad. Ukupna vrijednost svih 6 projekata koji su odobreni za područje grada Bijeljina iznosi negdje oko 190.000 konvertibilnih maraka, s tim da je učešće grada 30%. Pored ove, planirane su još 2 radionice, čiji je cilj da obezbijede dodatna znanja I vještinja licima sa invaliditetom I socijalno ugroženim, kako bi lakše došli do izvora prihoda.